Odsek za sanitarni nadzor Pirot u trećem kvartalu ove godine izvršio je ukupno 1302 kontrole, od toga 150 redovnih, 8 kontrolnih, 130 vanredne terenske i 1014 vanredne kancelarijske kontrole, odnosno izdavanje rešenja o karantinu u kućnim uslovima licima iz kontakta sa obolelim. U toku letnjih meseci, kada se malo smirila korona, počeli smo da radimo redovne kontrole i to u objektima za proizvodnju i promet hrane, odnosno pekarama i zanatskim radnjama. Zatim obilazili smo vodovode, obdanište i škole i ugostiteljstvo što se tiče brze hrane, kafane, kafića i poslastičara. U isto vreme smo radili uz redovne kontrole i kontrolu protiv epidemijskih mera. Što se tiče u oblasti zaštite stanovništva od zaraznih bolesti, sanitarni inspektori su vršili nadzor nad sprovođenjem propisanih mera radi sprečavanja pojave, suzbijanja, eliminacije i iskorenjavanja zaraznih bolesti i preduzimali druge mere i radnje određene posebnim zakonom, i to vanredne kontrole u objektima za trgovinu na malo i objektima i sredstvima saobraćaja. Radili smo zajedničke kontrole sa inspekcijom za rad i sa Republičkom saobraćajnom inspekcijom tokom vikenda u septembru mesecu. Mogu da kažem da se u septembru mesecu otprilike oko 20. septembra počelo da povećava znatno broj obolelih, tako da zadnjih dana ima 50-60 rešenja pa i više dnevno koja se pišu, tako da skrećem pažnju ljudima da vode računa, da nose maske, da poštuju sve preventivne mere i naravno da se vakcinišu ko još uvijek to nije uradio.